Na stovarištima ogreva možete kupiti kompletan građevinski materijal, profesionalne i hobi alate, kupatilski nameštaj i boje i lakove. Tokom nedeljne akcije koja će trajati od 10. do 17. jula, u ogrevu se po veoma povoljnim cenama mogu kupiti brojni artikli. Ogrev sledeće nedelje nastavlja prodaju keramičkih pločica po veoma povoljnoj ceni, tako da naši cenjeni kupci mogu kupiti pločice već od 399 dinara po metru kvadratnom. Pored toga, tu je Vodo Kotlić, poznate brenda Geberit, koji će se može kupiti po ceni od 2999 dinara. Na akciji će biti i WC šolja, koja će se prodavati po ceni od 2871 dinara. To je disperzija, znači za polu disperzija od 25 kg, koja će se prodavati po ceni od samo 999 dinara po kanti. Na akciji će biti gips ploče od 9 mm, koja će koštati 167 dinara 40 para po metru kvadratnom, kao i ugaona brusilica poznatog brenda Enhill po ceni od 2699 dinara. Ogrev nudi veliki izbor ogrevnog materijala, tako da smo izdvojili palete, sečeno drvo u paleti, metar sa metar sa metar 80, čija će cena biti 10.990 dinara. Svu robu naši cenjeni kupci mogu kupiti do 12 mesečnih rata putem administrativne zabrane, kao i 9 mesečnih rata putem penzionog čeka i čekujemo građana do 3 mesečne rate. Stovarište ogreva u Zrenjaninu se nalaze na Lazarevačkom drumu bez broja i u Železničkoj ulici bez broja, a stovarište u Melencima nalazi se u ulici Vujice Vujanova bez broja.